Skupština autonomne pokrajine Vojvodine konstituisana je 22. juna, a kada će biti formirana pokrajinska vlada zavisi od raspleta situacije na republičkom nivou, potvrdio je prilikom jučerašnjeg boravka u Subotici pokrajinski sekretar za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Vasin. Logičan sled događaja je da vlada Vojvodine, ipak smo mi u državi Srbiji naravno, i logičan sled događaja je što smo mi na neki način preko Skupštine Vojvodine pre neki dan odlučili da se nesporno da mandat predsjednika vlade Vojvodine će dobiti dr. Bojan Pajtić, a nakon toga dr. Bojan Pajtić će predložiti i strukturu vlade Vojvodine i kadrovski sastav. I čini mi se da je logično da u ovom momentu ipak čekamo ishod dogovora na republičkom nivou jer je to na neki način i logično.